U javnom komunalnom preduzeću Subotička toplana u jeku su radovi na remontu postrojenja, kako u proizvodnom pogonu, tako i u distributivnom delu. Iz toplane ističu da je ove godine poseban akcenat stavljen na revitalizaciju mazutnih podsistema, uzimajući u obzir trenutnu situaciju sa globalnom neizvesnošću energetskog snabdevanja. Iz tog razloga radi se na povećavanju proizvodne snage sa kojim bi raspolagali u slučaju prelaska rada na mazut. Što se tiče mazuta i mogućnosti rada proizvodnog postrojenja na mazut, toplana raspolaže skladišnim kapacitetom od 2000 tona, rezervoarom gde može da uskladišti 2000 tona mazuta, što odgovara ujedno i nekim obaveznim zakonskim rezervama koje propisuju obavezu skladištenja onoliko mazuta koji je potrebno za 15 najhladnijih dana. Naravno, najhladniji dani su u decembru, januaru i u februaru, dakle, ukoliko se to radi u nekoj blažoj zimi, taj period može biti i duži. Isto plane navode da je stepen realizacije remonta sada na oko 55%, a da se radovi nastavljaju u napred utvrđenom dinamikom kako bi spremno dočekali početak grejne sezone. Radovi se odvijaju u skladu sa planiranom dinamikom i nema razloga da ne verujemo da će remont biti završen do 15. septembra. Zašto kažem do 15. septembra? 15. septembar nam je datum kojima svi zakonski propisi, odnosno propisi nas obavezuju da tada počnemo hladne, odnosno probe sistema. U prvoj fazi su to hladne probe sistema, cirkulacija, pritisak, funkcionalnost svih elemenata. I nakon toga, dakle, neposredno pre početka grejne sezone, počinjemo sa toplim probama. Zvanično grejna sezona traje od 15. oktobra do 15. aprila, ali je toplana dužna da sve remontne aktivnosti završi do 15. septembra, kako bi sistem bio spreman za grejanje od 1. oktobra ukoliko se ukaže potreba za to.